komentar utakmice da su momci zaslužili pobjedu. Imali smo dosta više šansi, dominirali smo utakmicom. Nije bilo lako za igrače posle svega što se desilo prošle sedmice, da i se ponovo da i dižem i moralno i psihički, ali su odgovorili na najbolji mogući način, momci su igrali dobro. Krenirali smo dosta šanse i imamo 100% šanse, plus već šesti put se događa da u prvenstvu da smo oštećeni od sudija, tako da te greške od sudija mogu da nas koštaju dosta točki. To je čist penal, treba samo da se sudi, svako ga je vidio, samo i čak i glavni je krenuo da da penal, ali linijski je bio drugog mišljenja, ali opet kažem, momci zaslužili 3 boda, dobro su igrali, imamo jedan, dva nova igrača u ekipi koje treba da aklimatiziramo, čekamo na Gurija još i mislim da ćemo sa vremenom u stabilnu odbranu i mislim da ćemo da pobjeđemo u utakmice u buduće. Potom šum raste šanimi mirë, po këtë ndeshje edhe me sfusha edhe mbrojtja dukeshin më mirë për dalim nga ndeshjet e kaluara kur pranonim gola amatoreske. Sa jeni të kënaqur me lojtarët e ri të cilët sot u futën me Vlan Murati nënën e djathtë, Zjamexhani nënën e majtë, të dy lojtarë në mesfush që nuk kanë luajtur ndeshje tjera, Gjesi Gjo dhe Arment Alimi. Da, i da ne zaboravimo i Bruno Dita da je cijelo vreme bio povrijeđen i da mu kondiciono još treba dosta, ali i sa Zio i sa Mevljan i sa Alimi sam mnogo zadovoljan. Napravili su ono što smo se dogovorili, što smo trenirali ove sedmice, napravili su pritisak na protivnika, Zio još nema kondiciju utakmice, ali će da bude sve bolji i bolji. Jedna ozbiljna je alternativa na lijevo, mislim da može da napravi još bolje utakmice. Ndeshja e radhës do tjetë pas 5 ditësh kundër Skopjes në Shkup, a do tjetë ekipi i gatshëm për loj pas kësaj ndeshje të rënd kampionale? Imamo dosta, to su profesionalci, imamo dosta vremena, 5 dana da pripremimo ekipu za tu utakmicu u nedjelju i oni će da budu spremni, to neće da bude problem. Samo treba da počnemo da davamo golove i mislim da ćemo uskoro i uzeti 3 točke.